Novi Pazar je dobio 1.500 posuda za sortiranje otpada kao donaciju od Evropske unije. Uz podršku NALED-a, opštine će raditi na uspostavljanju sistema primarne selekcije otpada sa ciljem da se lokalno poveća procenat prikupljanja za 20%. Ovo je dio projekta Bez saradnja u upravljanju otpadom do održive životne sredine. Oprema je uručena sloganom Razdvajajmo, reciklirajmo, očuvajmo. Novopazarac Alija Bihorac jedan je od građana koji je danas dobio dve posude od 120 litara, od kojih je jedna za karton i papir, druga za pet ambalažu i aluminijske limenke. On kaže da će reciklaža otpada na ovaj način biti od velike važnosti za zdravlje građana, ali i za zaštitu životne sredine. U svakom slučaju, proces koji je napravljen vrlo je koristan za našu sredinu, a i za zdravlje građana. U svakom slučaju, za pohvalu je akcija koja je pokrenuta. Mislim da će koristiti građanima i da mi treba da shvatimo da je ovo u našu korist, u korist svih građana, ne samo pojedinačno. Treba podržati i naša svijest u svakom slučaju treba da bude na jednom višem nivou, da se čuvamo ovo što nam je priroda omogućila da ne uništavamo. Sa Alijom se slažu ugostitelj Sua Šehović i Bajramka Dugopoljac. Oni su danas dobili komplet posuda za reciklažu. Velika stvar i za grad i za naše građane, pogotovo za ovako da ja koja sam iz čistoće, znam kako se reciklira, znam kako treba odvajati od smeće. Hvala vam puno svima. Hvala gradu, hvala moje firmi, dragoj. Mnogo je plastike, mnogo je limenki, mnogo se toga paca na sve strane, ovako će biti. Se kaže korisno i lijepo i za grad. Pogotovo za vas ugostitelje. Pa jeste, imamo, jeste, ima tu dosta flaša, dosta limenki, dosta onih kartonskih kutija, sve to se gomila i tera se baca se tamo gdje već tamo na deponije, bolje ako da se iskoristi. Izvršni direktor za ekonomsko-finansijske poslove u javnom komunalnom preduzeću Gradska čistoća Sua Ljajić kaže da se na ovaj način podiže svest građanima. Prema njegovim rečima, građani se intenzivno javljaju za ove kante i zainteresovani su da recikliraju otpad iz svojih domaćinstava. Sama plava kanta je za papir i karton, a žuta kanta je za plastične flaše ili neke. Ono što je bitno mnogo u ovoj saradnji, što je naravno i IPA program forsira, to je međusobna saradnja među prekograničnim opštinama koja je izvanredna i mi imamo, već smo uspostavili izvanrednu saradnju sa opštinom Mojkovac, to je njihov predstavnik, pomoćnik, predsednik opštine Ivan Ašanin. Ono što je još vezano za ovaj projekat, da je ovo jedan u nizu projekata koje je grad Novi Pazar i gradska čistoća sprovode na unapređenju zaštite životne sredine i smanjenju zagađenja. Ovo je istovremeno i veliko podizanje svesti kod građana. Evo, od jutra sam ja dobio 3-4 poruke na nekom drugom javljanju da su zainteresovani građani da recikliraju svoje domaćinstava. Šta je još poenta i benefit za gradsku čistoću, to je da svaki kilogram ovog reciklabilnog otpada koji mi prikupimo ovdje i predamo operaterima na novu vrednost, ne završava na deponiji Golobardo. Bukvalno jedan kilogram plastike vredi koliko 8 kilograma mokrog smeća. I manje nam zauzima i mnogo manje troškova pravi i ne izaziva samo zapaljenje u letnim mjesecima, jer svako je ovo staklo i pet ambalaže u stvari sočivo za paljenje deponija. Direktor za održivi razvoj u NALED-u Slobodan Krstović kaže da im je jedan od ciljeva i da stepen reciklaža otpada u Novom Pazaru u ovoj fazi podignu za oko 20%. Reciklaža je budućnost i to je ono na čemu mi insistiramo. Reći ću vam samo neke podatke i shvatit ćete koliki je značaj da se ovaj reciklabilni otpad posebno sakuplja. U Srbiji godišnje generišemo blizu 3 miliona tona komunalnog otpada. 90% ovog otpada završava na deponijama. Uglavnom imamo nesanitarne deponije i smetlište, to predstavlja nam veliki pritisak na životnu sredinu. U prethodnih 10 godina 3,7 miliona tona ambalažnog otpada koji mogao biti recikliran je generisano u Srbiji. Mi smo reciklirali nekih 31%, 69% ove vrste otpada, a to su limenke, PET, karton, staklo, završava na deponijama i predstavlja jedan veliki pritisak na životnu sredinu.
te deponije se vrlo brzo popune i onda imamo problem, a čuli smo već da li su to požari koji svake godine imamo ili neki drugi problem, ali definitivno nešto čemu se teži je da se razvija primarna selekcija, da se sve više otpada reciklira, a da na deponije ide samo ono što mora. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac smatra da će zahvaljujući ovom projektu biti osigurana velika ušteda, imajući u vidu udaljenost deponije Golo Brdo od grada. 750 domaćinstva je za početak obuhvaćeno i sigurno puno znači za poslovanje komunalnog javnog preduzeća. Znamo da je deponija 25 km od grada, da će to doneti znatno uštede, a i cilj je razvijanje i ekološke svesti. Da radimo i tu reciklažu, sigurno je cilj da u narednom periodu se proširi ovaj obuhvat. Znamo da sad naselje Luk i neka naselja koja su u gradu, koja su imala prioritet i te tehničke uslove, nadam se u bliskoj budućnosti će se obuhvatiti što više naselja. I cilj nam je, ja kažem, evo čuli smo još da ćemo imati pomoć u različitim projektima, ne samo što se tiče primarne selekcije, jer želimo da u narednom periodu stvarno se poboljša ta ekološka svijest, naročito oko reciklaže primarni, razmišljamo i o stvaranju i određeni i postavljanju reciklažnih ostrva za ostale materijale kao ambalažu, kao što je staklo. Tako u narednom periodu, kažem, čeka na još projekata koje će pospešiti razvoj ekološke svijesti i primarne reciklaže u našem gradu. Projekat Bez saradnja u upravljanju otpadom započeo je aprila 2023. godine i trajeće do aprila 2025. a podržava ga Evropska unija kroz program prekogranične saradnje IPA 2, a sprovode ga NALED, javno-komunalno preduzeće Gradska čistoća Novi Pazar u Srbiji i Centar za ekotoksikološka ispitivanja CETI i opština Mojkovac u Crnoj Gori. Osnovni cilj projekta je unapređenje upravljanja otpadom i jačanje kapaciteta javnih komunalnih preduzeća za sakupljanje i primarnu selekciju otpada u pograničnom području između Srbije i Crne Gore.